Moram da poručim publici koja možda ima nezadovoljne publike, ovo je jedna odlična ekipa gdje se zovu Seljak, ali možda nisu seljačka ekipa, imaju dosta igrača iz Smedereva, pismena ekipa, dobra ekipa, znali smo da će biti ovako teško. Odlučio je taj prekid, imali smo mi neke polušanse, oni neke polušanse, prilike to je realan rezultat.